Mi se vraćamo našoj realnosti, našoj sportskoj realnosti, ono što je trenutno najaktuelnije i možda najbitnije ako govorimo o državnom sportu i reprezentativnom sportu. Svakako je početak priprema naših rukometnih reprezentativaca. Zapravo su počeli cijelu tu priču prijateljskim utakmicama u Crnoj Gori. Za sada je jedna odigrana, treba da se odigra još jedna. Nažalost, prvu utakmicu naši reprezentativci su izgubili rezultatom 27-26 od domaće selekcije. Ali evo kako kolege iz medija pišu ovog jutra, kažu da su prokockali šansu da pobjede budući da su na odmor otišli sa 16-10. Sa prednošću od 6 golova, što je u rukometu sasvim solidna prednost. To sigurno mogu potvrditi i moji jutrošnji gosti. Rukometaši su u pitanju, ne reprezentativci, ali momci koji zaista imaju sjajne ciljeve i onako čvrstim korakom idu prema njima. Moji gosti jutro su trener rukometnog kluba Brešće Jasmin Slatina i rukometaš istog kluba Eldar Musić. Momci, dobro jutro i dobrodošli na Face. Hvala što sam vas pozvao. Ajde da malo iskomentariš evo prvo našu reprezentaciju. Historijski uspjeh koji je ostvaren sa Rukometnim savezom u raspadu u pozadini. Zatim evo ovaj poraz na samom startu. Šta se očekuje zapravo od naših momaka na Evropskom prvenstvu sada u januaru, budući da znamo cijelu priču, ali budući da znamo kolika srca imaju? Znate kako rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine je stvarno u teškoj situaciji. Selektor Bilal Šuman se susreće sa mnogo problema. Okupio je najbolje momke što imamo. Ja ne sumnjam u selektora Šumana da će on uraditi sve da ostvarimo što bolji rezultat. Grupa je teška. Tu su Francuska, Norveška, Portugal. Da, sve sile rukometne. Sve rukometne sile. Ali ja uopće ne sumnjam u selektora Šumana da će on sve uraditi da mi ostvarimo dobar rezultat na Evropskom prvenstvu. Mada smo već napravili dobar rezultat. Da, i ovo je zaista sjajan rezultat, ali ne bi to bilo to da mi ne kaže ajde možemo još, dajte još. A to je, tako je kod nas u Bosni i Hercegovini. Mi uvijek imamo neka očekivanja i trebamo da imamo očekivanja, ali realnost stvarno, realnost je druga, pa vidjet ćemo šta će se desiti. Šta jedan mladi rukometaš kaže na svoje prognoze? Pretpostavljam da je među ovim momcima u našoj reprezentaciji dosta i uzora za vas mlade. Pa naravno, uvijek svaku utakmicu pratim i želio bi da što bolji rezultat napravi na Evropskom prvenstvu, a i mogu to napraviti. Nadam se da ćemo, osim onog nerviranja u toku utakmice, svi onako na kraju moći i slaviti i biti jako, jako ponosni na rezultat koji oni naprave. Šta se dešava kod vas u klubu? Evo, sezona je počela. Kakve su ambicije? Znate kako, mi smo malo umorni, mi smo svi noć došli kad smo s puta, imali smo utakmicu, bili smo gosti rukometnog klubu Travnik. Ne dobro za nas, završeno, izgubili smo sinoć jedan razlike. Do sad nismo nijedno izgubili, eto to je prvi poraz u sezoni. Imamo ambicije da budemo među tri kluba u federalnoj ligi. Napravili smo neku ekipu koja bi mogla taj cilj ostvariti. Pa vidjet ćemo dalje, moraju se mnoge stvari poklopiti, moramo imati sreće, moramo imati zdrave igrače, da ne bude povreda. Pa vidjet ćemo što će se desiti do kraja sezone. A cilj je svakako prelazak u viši rang takmičenja? Imamo cilj prelazak u viši rang takmičenja. Sad da li ćemo to uspjeti, da li nećemo, sve zavisi da se neke stvari moraju poklopiti. Mi imamo dosta povrijeđenih igrača. Sad zasta stvari idu dobro. Malo smo sinoć, ovo nam je bio neplanski poraz. Nismo planirali iskreno ovaj poraz. Malo nas je to poremetilo, ali gledat ćemo da iz toga izvučemo neke pouke i da nastavimo dalje. Jedan poraz u sezoni je onako zanemariv. Tek je počela bitno sezona. Bitno je da se izvuku pouke iz svakog poraza, tako da će to ići nabolje. Ko su najveći konkurenti vaši trenutno u ligi? Ko pretenduje također u prelazak u viši rang i s kime se onako najžustrije borite? Znate kako imamo ovaj rukometni klub, znači rukometnu akademiju Čaprina. Mm-hmm. Oni imaju izuzetno dobru ekipu. Ti Hercegovci baš onako dobro igraju. Ne, oni su... Djevojke iz Gruda su prvakinje već godinama, evo. Ljubuški, muškoj konkurenciji. Ali evo, rukometna akademija Čaprina ima izuzetno dobru ekipu. Rukometni klub Radnički iz Goraža ima izuzetno dobru ekipu, iskusnu. Već su dugo su na okupu zajedno. Igraju već treću godinu u federalnu ligu, dobro poznaju ligu. Tu smo mi, tu je sve ostalo, tu je i Bosna koja pretendira da se pojača, da proba, ipak su ime, da probaju da oni da uđu, nemaju ni jednog poraza. Pa vidjet ćemo, duga je sezona,
nikad se ne zna što se može desiti. Evo vidite nama što je se desilo, ovo nismo ovo što planirali, ovaj poraz u Travniku. Pa ćemo vidjeti što će se desiti dalje. Ukoliko uspijete preći u Premier ligu, možda je to sve još ono što se kaže kod nas na dalekom štapu, ali vjerovatno da razmišljate već o tome budući da imate plan da sljedeću sezonu igrate u Premier ligi. Kako ćete se nositi tamo? Vjerujem da su planu neka pojačanja za sljedeću sezonu ili nešto slično. Pa Premier liga, tamo najbolji klubovi naše zemlje. Premier liga, to je druga dimenzija. Što se tiče, je velika razlika, vjerujte mi, između ovih federalnih liga i Premier lige. To je ne jedna stepenica, nego 10 stepenica razlike. To kad se uđe u Premier ligu, ako se uđe, ako budemo imali sreće, to su velike promjene, to su velike rekonstrukcije, to su financijski izdaci. Da li ćemo mi to uspjeti, da li nećemo, pitanje. Vi imate svoju viziju ekipe, sigurno koja se razlikuje od igračke. Eldare, šta ti kažeš, koje su vaše najveće prednosti u odnosu na ostale ekipe? Najveća prednost je što smo doveli par igrača koji su dobri za ovu ligu, odnosno odlični. I imali smo taj cilj da uđemo u Premier ligu ili da ostanemo među prve tri ekipe u federalnoj ligi. Međutim, evo, sinoćni nenadani poraz nas je malo poremetio u tome, ali duga je liga, možemo napraviti rezultat veoma dobro. Nadam se da ćete uspjeti u tome. Nekako bogatstvo svakog kluba je omladinski pogon. Šta se dešava po tom pitanju kod vas? Evo, ako su ovo igrači u prvom timu, vjerujem da je kompletan klub nekako omladinski pogon. A vidite, mi smo, kad se osnovao klub, mi smo počeli raditi s djecom i u tom omladinskom pogonu smo ostvarivali zavidne rezultate. I normalna slijed događaja, prirodni slijed događaja, da s tim momcima omogući bolji napredak i ulazak u federalnu ligu. Momci koji su igrali tu omladinsku ligu pretežno su sad u ovom timu. To potvrđuje činjenica da je Eldar s nama, on je jedan od nosioca naše igre, a momak ima 16 godina. Imamo još igrača, znate kako za naše igrače se interesuju dosta ovi premier ligaških klubova, tako da smo imali situacija sad na polusezoni da nam idu igrači u Premier ligu. Znate kako svaki ide gdje mu je bolje. Tako da, kako se zove, mi imamo onaj dobar omladinski pogon, radimo s djecom, pa vidjet ćemo, to će biti sve dobro. Evo, kako ste spomenuli sad da je Eldar tako mlada, da je u stvari, ajmo reći, nosilac igre, klub vjerovatno ima još par momaka koji su, imaju otprilike neku istu ulogu kao i on. U zadnje vrijeme možemo čuti da taj termin mladi igrač se jako pomjerio prema dole u odnosu na, ne znam, nekih 10-15 godina prije. Je li u rukometu tako? Pa znate, više zapravo, oprostite, mislim da nekako više ne možemo reći za talentovanog igrača od 19 godina da je mladi. Da. Pa što se tiče ove naše lige, federalne lige, tu su prijetežno momci, znači ovako 16-17 godina plus 2-3 starija igrača, koja iskusnija igrača koji mogu da im pomognu u daljem razvoju. Dok u Premier ligi klubovi su malo se bolje organizovani, igrači su plaćeni, to su pretežno malo stariji igrači. Mada i u Premier ligi imate igrača od 18-19 godina koji su nosioci igre u svojim klubovima. Znači sigurno da je se granica pomjerila prema nazad, sigurno. Znači definitivno federalna liga je, ajmo reći, sjajna priprema za mlade igrače za Premier ligu. Kao neka stepenica koja će im pomoći, jer preskočiti jednu stepencu u ovom rangu takmičenja, znači da iz omladinske priđete u Premier ligu, može se desiti da uspijete, ali bolji je neki slijed. Sigurniji je put da se ide stepencu po stepencu. Evo, na početku smo spomenuli stanje u Savezu. Rekli ste da Bilal Šuma radi mnogo više posla nego što bi trebao i slično. Šta vi generalno kažete na stanje u Savezu? Koliko to utječe na vas? Mislim, svi znamo, evo, za gledaoce koji ne znaju da je Savez maltene raspadnut, da je maltene ilegalan zato što nema ID broj, da sponzori ne mogu da uplaćuju ni za bilo koji nivo lige kako treba legalno pare, tako da to je jako, jako diskutabilna situacija rukometa, onako zvaničnog, institucionalnog rukometa u BiH. Iako klubovi funkcionišu, čini mi se dosta dobro. Mi imamo ko sve u Bosni i Hercegovini je podijeljeno, tako da imamo rukometni savez Bosni i Hercegovini, imamo federalni savez. Mi pripadamo federalnom savezu
I mi stvarno nemamo problem. Dok ste još uvijek u toj ligi. Da, da. Mi nemamo nešto puno dodira sa Rukometnim savezom Bosne i Hercegovine. Naš federalni savez je izuzetno dobro uređen. Čak što više dosta pomaže klubovima. Održavaju se razni seminari. Dok u većem rangu takmičenja sigurno imaju problema i sigurno se susreću sa raznim problema. Ali eto, sve nekako kod nas to ide i uvijek se iznađe neko rješenje. I ne sumnjam da će se opet naći neko rješenje da to ide kako treba. Ajde, lijepo je čuti da neki, barem u nekim ligama, odnosno takmičenjima sportisti nemaju problema s tim nekim instancama višim od njih. Momci, hvala vam mnogo što ste gostovali jutros u uzbuđenju i želim vam mnogo, mnogo sreće do kraja sezone i da vas sljedeće godine gledamo u Premier ligi. Trebaće nam sreće, hvala vam. Hvala vam na pozornosti.